Problemi sa likvidnošću, oko 500.000 maraka neizmirenih obaveza, nerentabilne linije, nelojalna konkurencija, manjak putnika i pad prihoda od turizma uslijed pandemije samo su dio poteškoća sa kojima se suočava autotransport. O svemu tome, ali i rješenjima, razgovaralo je rukovodstvo preduzeća sa gradonačelnikom Prijedora. Načelno smo dogovorili smo se neke stvari, tako da u narednom periodu obavit ćemo još neke sastanke, dogovore gdje ćemo mi kao ovaj dio stručnih ljudi po pitanju prevoza i saobraćaja uz saglasnost i stručnom službom grada Prijedora iznalaziti neka nova rješenja i predočiti gradonačelniku šta bi to bilo u budućem, za buduće vrijeme da grad Prijedor ima gradski i prigradski prijevoz koji treba da bude ogledalo grada Prijedora. Turistička organizacija, tehnički pregled, servis, baždarenje tahografa, neke od dodatnih usluga koje nudi autotransport i treba ih iskoristiti za poboljšanje poslovanja. To smo već dogovorili sa svim gradskim i lokalnim gradskim preduzećima da oni sva vozila isključivo jedino dovoze u autotransport na tehnički pregled kako bi sredstva koja imaju gradska preduzeća kružila između njih, a isto tako da autotransport koristi usluge gradskih preduzeća koja su njima potrebna. Što se tiče nerentabilnih linija, uslijed smanjenja broja stanovništva, naročito u seoskim krajevima, morat će se raditi na analizi kako bi se utvrdilo koje su linije i redovi vožnje potrebni, a koji ne, poručeno je sa sastanka. Bilo je riječi o finansijskoj podršci za autotransport iz gradskog budžeta. Trenutno je za te potrebe planirano 150.000 maraka, ali bi se kroz rebalans budžeta tražila dodatna sredstva.